Zaista ja odavno nisam sa jednog mjesta čuo više nesuvislih, netačnih i bezobraznih izjava kao što je to bilo danas. Dio izjava se odnosio i na navodno zapostavljanje aerodroma Banja Luka. To je bila jedna od posljednjih dana omiljenih tema i moj komentar je zaista da izgleda da im sada nije mrsko što trgujemo sa Turskom i nije mrsko što naše meso ide u Tursku. Ovo je prilika radi javnosti da kažem da je posao sa izvozom 15.000 tona mesa za Tursku obezbijedilo Ministarstvo spoljne trgovine i ekonomski odnos. I ovo ministarstvo je obezbijedilo posao za niz pogona u Republici Srpskoj da radi tokom čitave 2014. godine. Niz stočara, niz farmera također svoje proizvode plasira i radi intenzivno zahvaljujući upravo ovom aranžmanu. I zahvaljujući ovom aranžmanu posao radi aerodrom Banja Luka i to je, rekao bih, najbolja stvar za ovu vazdušnu luku koja je, znamo, ostala bez posla.